Ja ovako. D5 i D6. Ajde uzmem. I sada šta ako je to on šah? To u rokadu sada. To u rokadu i sa A5, šta vam prijeti ništa? Ne prijeti ništa posebno, ali ja ću A5, prijetim B5 pa da ga potjeram. Aha, ajde ovako onda. Pa ajde ovako. Dobro. Aha, on će tu nešto žrtvovati. Ja ću sad to uzeti pa skakaš D5. Ovako. I skakat će F8. I onda nakon toga ićemo još nešto. To ću ja ovako. Ovako on to sad mora uzeti. Da uzmem damom, čak. Ajde da uzmem damom. I stanemo tu, lijepo se parkiramo. Idućih 20 godina. Prijetim uzeti ovog. Pa evo, dao je dve figure za to, pa to obično to ne završi dobro. Ovako ću uzeti da se riješimo ovog po E liniji. Ovaj ostaje dalje slab, ali dobro. Aha, pa ništa, uzmemo to. Uzmemo to. Prijetim tu. Prijetim tamo, idemo tu. Idemo tu. Pa idemo tu. Sad ću malo se morati pribraniti, vjerovatno. Ovako, C5. I nakon toga D4. Pa D4. Pa sad bi ja ovako to malo. I onda ću A4. To je za bacanje. To je pozicija da se baci, ali ajde. Tako, uzmem to. Pa dođem tu. Pa ajde, pa ništa, zamijenit ću to.
On se to ne može približiti, možda ću ići kraljem po njega čak. Ajde, basi to, sine. A imam jela 6, pa to. Ajde da ga odbijem malo od sise. Pa sa tempom tu. Pa ajde ovako, a nije više šah, ali dobro, nema veze, može i tako. Pa to. Šta sad? Da igram, igram to. Dronović. Igraj. Možda da igraš na dronove, da počneš ići, a? Šta kaže Malecki? Da počne ići na dronove. Ajde, još jednu damu. 5 dama ako treba. 5 dama. Šah i šah. I to bi bila ta priča. Ali eto, idemo dalje. Idemo dalje, pa ništa, eto, to je jedna klasična, jednostavna pobjeda. Šta reći? Pa evo, pozivam vas i dalje da se upišete na moj kanal i da me zapratite i naravno da pozovete prijatelje da uče zajedno sa mnom. Pozdrav i doviđenja.